Autoputevi širom Evrope prepuni su i naših vozača kamiona, bilo da sa Balkana putuju ka zapadu, bilo da žive i rade tamo. Ovaj susret dva Bosanca na jednom autoputu u Francuskoj jednostavno morate pogledati. Vozač automobila ugledao je kamion sa bosanskim tablicama i sa vozačem počeo pričati prvo na francuskom, pa na njemačkom, pa kada ga je dobro namučio, onda mu je rekao to što ćete pogledati na kraju videa. Uživajte. Monsieur, bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va? Bosnia. C'est English. Nein, français. Non, français. Ah. Nix parking ici. Nix parking. Klein Pause, klein. Ah, nix, nix schlafen Sie. Ah, problem, Arbeit, finish. Ah, nicht gut. Shell card, me, fuel. Ah, ok, la carte Shell. Ok, ok. Pas droit ici, pause. Ah, grand, okay. Grand pause. This time, ok, another time, no, next coming. Tonight. Toutes les camions. Okay. Là, parti, parti. Il reste pas ici. Ok, just tonight. Just, ok, ok, just okay. Tonight, another time, I go. Dai, ne serio, priča, je naš je. Happy, happy.